Dobro vam večer. Iz večerašnjeg izdanja Dnevnika na početku izdvajamo. Delegacije vlade Tuzlanskog kantona i općine Kalesija obišle reprocentar i inkubatorsku stanicu za uzgoj jednodnevnih pilića. Pripreme za naredno zasjedanje Skupštine Tuzlanskog kantona okončale tri skupštinske komisije. Pobjednik ponovljenih izbora u Srebrenici Mladen Grujičić iz SNSD-a. O ponovljenim izborima u Srebrenici i daljim pravnim potezima u Dnevniku govori advokat Amir Alić. Dnevni bilans u Tuzlanskom kantonu, 20 novozaraženih koronavirusom, jedna osoba preminula. Povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika upriličena tribina u Tuzli. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Reprocentar u Gornjim Vukovijama i inkubatorska stanica za uzgoj jednodnevnih pilića kompanije Bingo u Tojšićima danas su zvanično pušteni u rad. U ovim najsavremenijim postrojenjima u Bosni i Hercegovini zaokružena je proizvodnja od konzumnih jaja do uzgoja koka nosilja. Povodom zvaničnog puštanja u rad ovih postrojenja, Kalesiju su posjetile delegacije vlade Tuzlanskog kantona i općine Kalesija. U godinama iza nas Bosna i Hercegovina je uvozila jednodnevne piliće, odnosno mlade koke nosilje. Zahvaljujući značajnoj investiciji kompanije Bingo na području općine Kalesija, takva slika će se promijeniti u korist razvoja domaće privrede, odnosno izvoza. Sve počinje u reprocentru u Vukovijama Gornjim, gdje se od malih ženskih i muških pilića odgajaju roditeljska jata. Kroz oplođena jaja dobija se materijal, odnosno osnova za proizvodnju jednodnevnih pilića u inkubatorskoj stanici, koji će kasnije postati koke nosilje. Tako se u potpunosti zatvara proizvodni trougao konzumnih jaja, i to na relaciji reprocentar Vukovije, inkubatorska stanica u Tojšićima u Kalesiji i odgojni objekti, odnosno farma koka nosilja na Ciljugama u Živinicama. Čitav proces traje 6 mjeseci odgoj roditelja, poslije toga 10 mjeseci eksploatacija, oplođena jaja i 21 dan je proces od ulaganja oplođenog materijala do izlaska jednodnevne koke nosilje. Takvu jednodnevnu koku nosilju ponovo vraćamo u odgojne objekte koje imamo danas na Ciljugama. Odgajamo je 17 nedjelja i ona negdje sa 19. nedjeljom počinje da nosi konzumna jaja. Na takvom nivou Bingo kao korporacija proizvodi 50 miliona jaja za tržište Bosne i Hercegovine. Svi viškovi proizvedenih jednodnevnih pilića će biti plasirani na tržišta Bosne i Hercegovine i zemalja regije. Očekujemo za ovu godinu, a već smo napravili aranžmane i sa susjednim državama Srbija i Crna Gora, u nekih pola miliona pilića ćemo proizvesti za izvoz, a ovih razlike 600.000 ćemo ovdje ostaviti za potrebe u Bosni i Hercegovini, gdje već imamo blizu 40 kupaca, nešto, neki su malo veći, a uglavnom su to kupci od 5, 10, 15.000 i neke veće kupce imamo koji će godišnje uzimati 150.000, 200.000. U ovoj godini planira se proizvesti 2 milijuna 400.000 jednodnevnih pilića, a već u narednoj ovaj broj bi se mogao oduplati, ovisno o raspoloženju tržišta. Domaća proizvodnja i izvoz jeste ključ osnaživanja domaće ekonomije. Ovako se novac zadržava i unosi u Bosnu i Hercegovinu i usmjerava u nove investicije, što povećava produktivnost i stvara nova radna mjesta, rekao je premijer Tuzlanskog kantona Kadrija Hodžić. Ovo je impozantno što smo danas vidjeli i vlada će u narednim koracima učiniti da lakoću poslovanja za ove, naravno i za sve druge firme na ovom području, učini još snažnijom. Dakle, ove firme treba podržavati. Ovo su firme koje zapošljavaju, ovo su firme koje smanjuju uvoz. U Bingu naglašavaju da se za prehranu peradi koriste isključivo žitarice i proizvodi koji nisu genetski modificirani. Strogo kontrolisana proizvodnja koka nosilja znači i potpuno siguran krajnji proizvod, konzumno jaje, podcrtao je resorni kantonalni ministar Vahidin Ismajlović. Proizvodi koji se proizvode i u ovoj kompaniji i na području našeg kantona zaista su zdravstveno sigurni i dobrog kvaliteta. Evo uzmimo ovdje da se ovdje kompanija Bingo ima u potpunosti zaokružen proces proizvodnje.
od proizvodnje, znači od roditeljskih jata do odgoja 18-nedeljnih pilenki, pa do same proizvodnje konzumnih jaja, gdje mi zaista u proizvodnji koristimo. Znači, evo ovdje u kompaniji Bingo vodi se računa i o dobrobiti životinja, gdje se te koke drže u obogaćenim kavezima onako kako to zahtijevaju evropski standardi. Jako su bitni ovi podaci iz razloga da se vidi, znači, koliko se vodi računa o zdravlju i tom kvalitetu, zdravlju potrošača i kvalitetu tog krajnjeg proizvoda. Dokaz tome je naravno evo i certifikati koje posjeduje ova kompanija, od halal certifikata HACCP-a pa do bez GMO standarda. Nova radna mjesta obradovala su načelnika Kalesije Seada Džafića. Svi investitori su dobrodošli, rekao je. Trenutno u ovom objektu je zaposleno oko 25 radnika, to su uglavnom momci iz Kalesije. Ovih dana započinje se jedan objekat u Vukovijama, znači tovnih pilića. Ovdje smo vidjeli jednodnevno pile, investicije. Sad mi se nam rekao da planira u Kalesiji još investirati i zapošljavati ljude iz Kalesije. Kompanija Bingo i dalje planira investirati u Kalesiju. U Vukovijama Gornjim će biti izgrađeno 6 farmi tovnih brojlera s kapacitetom 1 000 000 pilića godišnje. Tako će vrlo brzo uduplati vlastitu proizvodnju pilećeg mesa. Federalna ministrica za okoliš i turizam Edita Đapo razgovarala je danas u Sarajevu sa premijerom Tuzlanskog kantona Kadrijom Hodžićem i ministrom za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona Zvijezdanom Karadžinom o okolišnim pitanjima koja opterećuju Tuzlanski kanton, saopšteno je iz ovog ministarstva. Pri tome su istaknuta pitanja zagađenja vazduha, upravljanja otpadom, rješavanja opasnog otpada u industrijskoj zoni Tuzla te Gikilu i jezeru Modrac. Dogovoreno je da se u narednom periodu intenziviraju ovakvi sastanci, te da se zajedno s Fondom za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine nađu najbolja rješenja u cilju zaštite okoliša i zdravlja ljudi, saopšteno je iz Federalnog ministarstva za okoliš i turizam. U okviru priprema za naredno skupštinsko zasjedanje danas su sjednice održale Zakonodavno-pravna i Komisija za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku Skupštine Tuzlanskog kantona. Razmatrana je strategija prema mladima Tuzlanskog kantona za period 2020-2024. te strategija razvoja kantona 2016-2020. u kojoj je posmatran period iz 2019. godine. Članovi Komisije za privredu podržali su i informaciju o stanju malih srednjih preduzeća za 2019. godinu sa prijedlogom smjernica za naredni period, dok su članovi Zakonodavno-pravne komisije razmatrali prijedlog zakona o šumama. Članovi Zakonodavno-pravne komisije Skupštine Tuzlanskog kantona razmatrali su prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o šumama, posebno odredbu koja se odnosi na mogućnosti davanja pod zakup državnog šumskog zemljišta. Jedna od najznačajnijih ili najvažnijih izmjena je uvođenje mogućnosti davanja pod zakup državnog šumskog zemljišta za potrebe postavljanja bandera, dakle ovih nosioca emitera, dakle na šumskom zemljištu, za potrebe radiotelevizijskog emitovanja, različitih kablovskih sistema, mreža i tako dalje, nešto što je dugo bila potreba i što je dolazilo u različitim formama kao zahtjev prema institucijama kantona. Kada je u pitanju odluka o usvajanju strategije prema mladima Tuzlanskog kantona 2020-2024. Zakonodavno-pravna komisija držala se svojih nadležnosti u pogledu pravnog osnova te same jasnoće strategije. Strategija prema mladima Tuzlanskog kantona od 2020-2024. strateški je dokument koji treba da poboljša status mladih, stava su članovi Komisije za privredu, ekonomsku i finansijsku politiku Skupštine Tuzlanskog kantona. Planirani projekti bit će realizirani u saradnji sa lokalnim zajednicama. Strategija identifikuje probleme mladih, ali donosi i konkretna rješenja koji će doprinijeti ostanku mladih ljudi u našoj zemlji. Vidimo da su značajna sredstva kroz ovaj dokument potrebna da bi se taj dokument sveobuhvatno realizovao i naravno bit će potreban veliki napor kako lokalnih zajednica, tako Tuzlanskog kantona i viših nivoa vlasti federacije i države
jer je problem mladih, problem koji je aktualan i prisutan, dakle, u Bosni i Hercegovini, ne samo na Tuzlanskom kantonu, i naravno mi moramo učiniti sve napore kako bi svojim aktivnostima kao institucionalno djelovali i spriječili odlazak, dakle, mladih iz Bosne i Hercegovine, odnosno da ih zadržimo kao najvredniji resurs u Bosni i Hercegovini. Razmatran je izvještaj o implementaciji strategije razvoja Tuzlanskog kantona za period od 2016. do 2020. a u fokusu je bila 2019. godina. Vidjeli smo, dakle, da je bilo dosta, rekao bi, afirmativnih tih nekih pokazatelja. Ukupno je negdje oko 104 miliona realizovana razne projekte razvoja na području Tuzlanskog kantona. Kad gledamo procenat realizovanosti, negdje oko 69%. Dakle, možemo reći da je dobar dio projekata i značajan dio projekata realizovan i sa aspekta, da kažem, finansijskog rezultata, ali kad računamo procentualno, dakle, procenat od 69% realizacije je dobar. Usvojena je i informacija o ostvarenim rezultatima poslovanja privrednih društava iz oblasti industrije, energetike i rudarstva, te informacija o stanju malih i srednjih preduzeća za 2019. sa prijedlogom smjernica za naredni period. Konstatovano je da treba i dalje raditi na unapređenju zakonskih okvira i definisanju financijskih podsticaja koji bi dodatno unaprijedili razvoj privrede. Podržana je i informacija o ostvarenim rezultatima deminiranja i uništavanja neeksplodiranih ubojitih sredstava na Tuzlanskom kantonu za prošlu godinu. Zasjedala je danas i Komisija za zdravstvo Skupštine Tuzlanskog kantona. Na dnevnom redu našla se analiza zdravstvenog stanja i indikatori zdravlja za 2019. godinu. Sa sjednice je upućena inicijativa za zapošljavanje zdravstvenog inspektora. Na današnjoj sjednici Komisije za zdravstvo Skupštine Tuzlanskog kantona razmatrana je analiza zdravstvenog stanja stanovništva Tuzlanskog kantona sa indikatorima zdravlja u 2019. godini. Zbog epidemije, odnosno pandemije koja se desila u 2020. godini, ovaj izvještaj je analiziran sa malim zakašnjenjem, ali je komisija ujedno iznijela primjedbe i zadužila Ministarstvo zdravstva da u sljedećim analizama i analizama indikatora zdravstva, odnosno u analizi za 2020. godinu, dostavi i konkretne prijedloge u smislu poboljšanja zdravstvenog stanja stanovništva na Tuzlanskom kantonu. Svjesni potrebe većeg angažmana zdravstvenih inspektora u Tuzlanskom kantonu, članovi komisije uputili su inicijativu kantonalnoj skupštini za zapošljavanje jednog zdravstvenog inspektora. Komisija za zdravstvo uputiti inicijativu na skupštinu u smislu iznalaženja rješenja i zapošljavanja zdravstvenog inspektora kako bi inspekcijski nadzor iz oblasti zdravstva mogao biti realizovan u najkvalitetnijem smislu, imajući u vidu da u inspekcijama TK već jedno izvjesno vrijeme nema zaposlenog inspektora iz oblasti zdravstva. Na sjednici je razmatran i problem zasnivanja radnog odnosa studentima generacija svih profesija na području Tuzlanskog kantona. Pokušati iznaći rješenje u okviru zakonskih normi kako bi studentima generacije, u ovom smislu doktora medicine, a naravno da podržavamo i sve studente generacije bilo koje profesije, kako bi im se omogućila prilika da zasnuju radni odnos ukoliko pripadaju kategoriji studenata generacije. Veće zalaganje za mlade doktore medicine preuzet će u narednom periodu Komisija za zdravstvo Tuzlanskog kantona. Isti stav imat će i za studente generacija i za ostale profesije. Probosanske stranke su bojkotovale jučerašnje izbore u Srebrenici i najavile apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Od 3000 Bošnjaka na biračkom spisku glasalo je njih 166, što nije dovoljno ni za jedan poslanički mandat. Ocjena je inicijative Moja adresa Srebrenica. Dok se čeka odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, podsjećaju na ugrožena prava, ali i rješenja za ovaj grad.
Prema trenutnim rezultatima u Srebrenici SNSD osvojio 8 vijećničkih mjesta, Moja adresa Srebrenica 7, SDS i DNS po 3 te Ujedinjena Srpska i koalicija DFGS po 1 mandat. Iz koalicije Moja adresa Srebrenica najviše glasova ima Čamil Duraković, 57,40% glasova unutar koalicije. Kako je izjavio, Duraković ne želi prihvatiti mandat zbog toga što nekoliko Bošnjaka u vijeću ne može ništa promijeniti. Istoga je mišljenja i Sadik Ahmetović, šef izbornog štaba inicijative Moja adresa Srebrenica, koji kaže da rezultati ponovljenih izbora u Srebrenici pokazuju da bi probosanske političke partije i njihov zajednički kandidat za načelnika općine Alija Tabaković pobijedili na izborima da su oni bili demokratski i u skladu sa zakonom. Ta razlika između Grujića i Tabakovića bi bila mala, ali bi po tim brojevima Tabaković bio u nekoj blagoj prednosti. Ali ono što je sigurno, koalicija Moja adresa Srebrenica bi imala skupštinsku većinu, to je sigurno. Ahmetović kaže da su u inicijativi ponosni na to što su Bošnjaci u velikoj mjeri podržali bojkot izbora i da su time zadržali svoje dostojanstvo. Od 3000 Bošnjaka na biračkom spisku glasalo je tek njih 166. Na pitanje kolika je opasnost što Bošnjaci u Srebrenici sada nemaju svoje legitimne predstavnike, Ahmetović ističe da se ništa neće promijeniti jer, kako kaže, ulazak naših ljudi u skupštinu pod ovakvim uvjetima može samo donijeti štetu. Od momenta donošenja odluke o bojkotu izbora pa do danas su inicijativi su imali konstantne pokušaje destabilizacije. Upravo ih zato, pojašnjava Ahmetović, raduje činjenica da je ovu odluku poslušalo 98% Bošnjaka u Srebrenici. Da su poništeni izbori i u federaciji, odnosno tamo gdje glasaju Srebreničani koji imaju pravo glasa za Srebrenicu ili dijaspori, ja sam siguran da bi nas poslušalo 99% naših građana. U tome je naša snaga. Snaga jedinstva, hajde tako da kažem, probosanskih političkih stranaka. Ovo je ishod kakvog smo očekivali, ističe i Čamil Duraković, član inicijative Moja adresa Srebrenica. Pokazalo se da su Mladen Grujičić, odnosno Srpske stranke, dobile oko 600 glasova manje nego je to na redovnim biračkim mjestima bilo u novembru prošle godine. To je upravo ona brojka za koju smo mi pravili pritužbe CIK-u koja je utvrdila nepravilnosti i poništila izbore, dodaje Duraković. Sada se čeka presuda Ustavnog suda BiH koja bi konačno mogla pokrenuti stvari na bolje. Imamo dokaze da je na stotine naših građana propustom Centralne izborne komisije oštećeno za biračko pravo. Da li će to sud tretirati tako i uzeti kao argument, ostaje da vidimo. Ukoliko sud bude sudio na osnovu dokaza koje smo priložili, onda mi nemamo nikakvu dilemu da će sud presuditi u našu korist. Ukoliko tu budu neki drugi faktori, a u Bosni i Hercegovini je vrlo poznato da često postoje određeni uticaj na pravosuđe, onda ostaje da vidimo šta će se desiti. Ali evo, skoro pa siguran sam da će Ustavni sud Bosne i Hercegovine, ukoliko bude tretirao naše dokaze ispravno, u stvari presuditi u našu korist. Ovo otvara i pitanje pravednog rješenja za Srebrenicu, smatra Ahmetović. To bi moglo biti da Srebrenica postane distrikt, pa do toga da ima poseban status koji bi se uredio kroz izborni zakon. Stalno bježanje od tog rješenja je bježanje od istine i od naše stvarnosti. Stoga bi jako bilo dobro što prije otvoriti te mogućnosti i pronaći rješenje. Ja sam siguran da ima dovoljno i argumenata i dovoljno prostora da se to rješenje napravi. U inicijativi se nadaju što skorijoj odluci Ustavnog suda, jer je, kako kažu, vidljiva činjenica da se Bošnjacima sve češće i opasnije uskraćuju osnovna ljudska prava u entitetu Republika Srpska. Kako na ponovljene izbore, ali i bojkot, gledaju žene koje su genocid u Srebrenici izgubile najdraže? U nastavku pitamo Kadu Hotić, potpredsjednicu udruženja Majke Enklava Srebrenica i Žepa. Gospođo Hotić, dobro vam večer. Dobro večer. Šta će rezultati ovih izbora, ukoliko ih Ustavni sud ne poništi, značiti za povratnike u Srebrenicu? 95. godine nama je Srebrenica oteta. Mi smo Srebrenicu izgubili, istjerani iz Srebrenice. I neka mogućnost da nam se Srebrenica vrati, godine smo se nadali. Međutim, ovakvi izbori, jučer sam bila prisutna
ispred Doma kulture, jedno gradsko mjesto, gdje je to gradsko mjesto kulture, prijetila sam masu voza iz Srbije. I glasno sam komentarisala ispred, onda su ljudi stajali, pričaju ekavski. Pitala sam šta treba Srbija glasa u Srebrenicu? Koji je postao u Srebrenicu? Ja znam da naši ljudi žive čire svijeta do Australije, ali nisu baš u Srbiji. Možda ima par ljudi srpske nacionalnosti koji su u Srbiji. Ali je li moguće da Kragujevac, Beograd, Šabac, Loznica, Bajina Bašta, svi su došli da glasaju u Srebrenici? E, onda sam se osjećala da je Srebrenica ponovno oteta i ponovno smo je izgubili i genocid je opečaćen, potvrđen našeg naroda pravi činitelja srebrenički, gdje smo bili 76% zastupljeni prijata. Gospođo Hotić, ukoliko nemate svoje predstavnike u Skupštini opštine, može li se očekivati da neko ko je negator genocida zastupa vaše interese, interese Srebreničana i povratnika? Ako ne bi bili na pravom mjestu, pravi ljudi, ako ne bi bilo dovoljno, ako bi bili neki samo daci, da kažem, briljeti u upravama, opet to nema ništa od toga. Mi smo se nadali da će i međunarodna zajednica i svijet da će posljedno da povijedi jedan Bošnjak u Srebrenici. Gdje bismo imali povjerenje. Jer zaista ljudi koji tamo stalno kažu da nije bio genocid, da mi samo pričamo priče, čak ne priznaju ne bijele ništene kraje koji prolaze stalno i mi jure s brzinom. Često puta auta jedna se slobodna na ljudu. Znači, nemo tu ništa očekivati. Kakav život u Srebrenici može se očekivati nakon ovih izbora? A život će teći koje je ta, koje je inzinata čeka. Ali sve će biti na nekom čekanju. Vjerujte, ljudi tamo, mnoge stvari poznate, koje su, kakva je diskriminacija prema Bošnjacima. Prije svega u zapošljavanju, u školstvu, tih bosanskih se ne zna. Mnoge stvari uglavnom ljudi ne znaju. Evo vi kao predstavnica žrtava iza Srebrenice, možete li prokomentarisati da li vjerujete u pravosudne organe Bosne i Hercegovine i zapravo kakvu odluku na apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine očekujete? Ne znam, čekali smo mnogo godina da dođe do pravde, prije svega ratni zločine koje čega, ali ja mislim da namjerno puštaju. Imam osjećaj da se mnogi i ne brinu, da im Srebrenica više nije bitna. Samo je bitna Srebrenčana koji za njim tuguju zaista. Gospođo Hotić, hvala vam za ovo vrijeme i što ste govorili za Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Bićemo uz vas. Hvala vam, prijatno. U Dnevniku nastavljamo sa pričom o ponovljenim izborima u Srebrenici sa akcentom na iskazani bojkot Bošnjaka koji žive u ovom gradu. Kako s pravne strane posmatrati ovu situaciju? Razgovaramo sa Damirom Alićem, advokatom iz Tuzle. Gospodine Aliću, dobrovečer i dobro nam došli. Dobrovečer, hvala. Evo, na početku razgovora kažete nam kako gledate na odluku inicijative Moja adresa Srebrenica, šta se s njom željelo postići i koje posljedice može povući sa sobom? Pa ja gledam da je, odnosno smatram da je inicijativa Moja adresa Srebrenica vrlo pozitivna inicijativa. Jedan od najvažnijih efekata koji se pokušavao postići jeste da se izdejstvuje zabrana izbora koji se desili. Naravno, to se nije desilo. Međutim, to ne znači da je kraj cijele priče, jer Ustavni sud još ništa nije poduzeo po apelaciji koja je upućena. Ja se iskreno nadam, kasnije ćemo vjerovatno imati priliku malo više da pričamo o tome, ja se iskreno nadam da će ta apelacija biti usvojena. Inicijativa je uputila tu apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, traže poništavanje izbora i raspisivanje novih, ali legitimnih izbora. Kako bi, evo prema vašem mišljenju, kažete da bi mogla biti pozitivna, ali u kojem vremenskom roku?
Vidite, Ustavni sud predmete rješava po prioritetu. Međutim, neki predmeti, kao što je ovaj predmet, svakako mora biti jedan od značajnih prioriteta, odnosno moramo se dati na značaj, prije svega zato što se radi o društvenom interesu. Srebrenica nije samo pitanje bošnjačkog naroda, Srebrenica je pitanje svih naroda u Bosni i Hercegovini, pa da tako kažem i svih građana u Bosni i Hercegovini. Meni je žao što nije došlo do usvajanja privremene mjere koja je trebala biti usvojena, da se izbori obustave, jer ovo što se desilo u Srebrenici je zapravo jedna Pirova pobjeda. Dakle, tu se ne radi ni o kakvoj ni legalnoj, ni legitimnoj pobjedi. Dakle, možemo govoriti o legalnosti, ali nikako o legitimitetu. Ali ni o legalnosti ne možemo govoriti. Evo, malo prije smo čuli da su u Srebrenici i za ovu i ovu nedjelju i ranije viđana brojna auta iz Srbije, iz Kragujevca, Kraljeva i tako dalje. Dakle, može se postaviti i pitanje legitimiteta. Dakle, u tom smislu ja smatram da će se nešto konkretno i pozitivno desiti po pitanju ove apelacije. Kada govorimo o legitimitetu, postoje dvije opcije: priznavanje izbornih rezultata, ovih ponovljenih, da, ili njihovo poništavanje. Kakvi bi koraci Bošnjaka mogli biti u jednom, ali i u drugom slučaju? Pazite, ako dođe do poništavanja izbora, onda u svakom slučaju nekakvo održavanje novih izbora bi moralo da podrazumijeva i uključivanje glasanja putem pošte, dakle ljudi koji glasaju u odsustvu. Ukoliko pak govorimo o ovoj drugoj opciji, onda bi to zaista, dakle ukoliko ne dođe do poništavanja izbora, onda bismo imali jednu jako tešku situaciju gdje bošnjački predstavnici zaista ne bi bili predstavljeni u općinskim strukturama. Mi znamo što se desilo u Srebrenici. Ovo bio samo nastavak tragedije iz 90. godina, odnosno od genocida iz 95. godine. Ja iskreno vjerujem i nadam se da do toga neće doći. Mislim da je međunarodna zajednica svjesna ozbiljnosti momenta i ako se desi nešto suprotno očekivanjima, mislim da bi to zaista izazvalo jako negativne konotacije u bošnjačkom narodu prije svega. Kakvi bi mogli biti pravni koraci ukoliko odluka Ustavnog suda ne bude pozitivna po Bošnjake? Šta dalje? Kome se obratiti? Ima li neka sljedeća instanca? Ima, i naravno. Bi to bio? Da, ima naravno. Evropski sud za ljudska prava u Strasburu je jedina instanca, a jedina pravna instanca kojim će se sigurno inicijativa obratiti, ja sam uvjeren u to, poznajući kolegu Nedima Ademovića koji je radio na ovoj apelacije, oni će se sigurno obratiti sud za ljudska prava i ja vjerujem da će uspjeti. U stvari, nadam se da Ustavni sud neće dozvoliti da se tako nešto desi. Bila bi to sramota dodatna. Mi dovoljno imamo presuda suda za ljudska prava koji nisu implementirane na području Bosne i Hercegovine od Sejdić-Finci presude pa nadalje. Mislim da ne bi smjelo da se dozvoli takva jedna dodatna sramota u vidu neke nove presude Evropskog suda za ljudska prava, ali to svakako ne znači da inicijativa neće stati ukoliko presuda, odnosno odluka Ustavnog suda bude negativna. Ukoliko bude pozitivna, šta bi ona promijenila? Ukoliko bude pozitivna, pazite, i tu imamo jedan drugi problem. Ukoliko ona bude pozitivna, dakle, ukoliko se desi poništenje ovih izbora od nedelje, ukoliko se naredi ponovno izbori, dakle, sa mogućnostu glasanja u odsustvu, postoji jedan drugi problem kojih se ja posebno bojim, a to je da se neće željeti implementirati jedna takva presuda. To je jedan poseban problem. Mi imamo presudu za izmještanje crkve iz dvorišta Fate Orlović koji je traje preko 10 godina i sad je Republika Srpska objavila neki tender da se izmjesti ta crkva. Znate, postoji mogućnost da političke strukture u Republici Srpskoj jednostavno ne žele da implementiraju jednu takvu presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, jer to nije ništa novo za njih, imajući u vidu prošlost. Ja se iskreno nadam da do toga neće doći. Vi ste advokat sa bogatim iskustvom. Koja je opcija realnija? Po meni je najrealnija opcija da Ustavni sud zaista meritorno riješi i da poništi ove izbore. To nimalo nije, pazite, dokazi postoje za tako nešto. Dakle, sasvim je realna opcija da se ponište izbori i da se ponovi izbori sa glasanjem. Ništa se neće desiti ako se to bude organizovalo za septembar mjesec, za juni, nije uopšte bitno kada. Ali je sasvim izvjesno da je to potrebno u ovom momentu cijelom bosansko-hercegovačkom društvu. Samo da pokušamo da zamislimo šta će se desiti ukoliko u naredne preostale tri
i pol godine bude vladala u Srebrenici ova struktura koja na ovakav način je izabrana. Dakle, imat ćemo probleme i u školstvu, i u zdravstvu, i u svim strukturama društva. Ja mislim da niko neće smjeti rizikovati s takvom opcijom. Srebrenica je test za sve. Već neko vrijeme je poznata inicijativa da se problem Srebrenice riješi kroz formiranje distrikta Srebrenica, a druga opcija je da se to riješi kroz izborni zakon. Kakvi su pravni koraci za takav put i koliko bi to trajalo? Obje te opcije koje ste spomenuli su zaista komplicirane. Proglašavanje, dakle, bilo koje, dakle, i sam izborni zakon, svjedoci smo da se u Bosni i Hercegovini od 2001. godine kada je usvojen, pa do 2016. kada su bile posljednje izmjene, jako spore implementiraju. Dakle, pregovore oko izbornog zakona teku, opstrukcije su sa svih strana evidentne. Međutim, kad bi, ako razmišljamo u to nekakvom realnim okvirima, onda je zaista prosto nemoguće da bi Srebrenica bila distrikt. To bi zapravo bilo najpravednije rješenje da je Srebrenica distrikt kao što je to distrikt Brčko. Međutim, realno kakva je politička situacija u Bosni i Hercegovini, mi se tome ne možemo nadati. Dakle, što iz praktičnih razloga, što zbog činjenice da je trenutno ona u sastavu entiteta Republike Srpske i zbog toga je ta opcija zaista vrlo neizvjesna i ja se bojim da je to nerealno. Vrlo je interesantan period ispred nas. Sigurno je da ćemo pratiti sva dešavanja i bit će sigurno dosta priča još o Srebrenici i ovim izborima. Gospodine Aliću, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Dnevniku. Hvala vama. Još jedna žena iz Lukavca izgubila je borbu sa koronavirusnom bolesti, a od novotestirana 152 uzorka 20 osoba je pozitivno. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu koronavirusom zaraženo 440 osoba, od čega je 45 na bolničkom liječenju, a 4 na respiratoru. Ostale se nalaze u kućnoj izolaciji. Ovo je ukratko kratak presjek posljednjeg korona izvještaja za posljednja 24 sata iz Tuzlanskog kantona. U medicinskim ustanovama širom Bosne i Hercegovine od početka pandemije koronavirusa povećane su količine infektivnog otpada. Od velike važnosti je propisno odlaganje medicinskog otpada kako ne bi došlo do širenja zaraze. Provjerili smo na koji način medicinski infektivni otpad odlažu na UKC u Tuzla. Od samog početka pandemije koronavirusa u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli sav materijal koji dolazi u kontakt sa zaraženim pacijentima svrstava se u infektivni otpad. Kako su nam istakli, otpad se uredno i po propisima odlaže u posebne ambalaže koje UKC dobija od preduzeća koja su zadužena za zbrinjavanje infektivnog otpada. Mi kao ustanova, znači mi prilikom kada vršimo tender za prijavu tih firmi koji vrše krajnje odlaganje otpada, mi tražimo potrebnu dokumentaciju i dozvole. Oni znači dalje odgovaraju za to odlaganje. Znači te firme koje prođu na tenderu, oni dalje vrše odlaganje takvog otpada. Naš znači proces tretmana jeste taj, znači da taj sav otpad koji je sortiran transportuje se do sekundarnog mjesta, do jedne prostorije, znači koja je predviđena za odlaganje svih vrsta otpada. I nakon toga dolaze firme i odvoze, znači u svoje te neke procesne, u svoje procese, znači oni imaju dalje mašine, odlagališta i ostalo. Odlaganje ove vrste otpada je opasno, ističu iz UKC-a, te dodaju da su poduzete sve mjere kako i tim putem ne bi došlo do širenja zaraze. Naše je da ga uredno spakujemo i da ga uredno transportujemo, jer je jako bitno i sam taj transport. Ukoliko bi došlo znači, do kontakta u toku transporta, može doći do nastanka infekcije. Zato je to jedan vrlo složen i opsežan posao praćenja samog tog procesa, znači i odlaganja i transportovanja i deponovanja znači, u te prostorije koje mi trenutno imamo i znači, koji su odgovarajuće za sve vrste otpada. Kroz saradnju sa UNDP-om UKC Tuzla je dobio Sintion aparat koji služi za dezinfekciju i sterilizaciju infektivnog medicinskog otpada. Kako je istakla Ivana Stjepić, ovaj aparat će im znatno pomoći u završnoj fazi tretmana infektivnog medicinskog otpada. Institut za društvena i religijska istraživanja Međlis islamske zajednice Tuzla i biblioteka Behrambeg u povodu Međunarodnog dana maternjeg jezika organizatori su večerašnje tribine pod nazivom Bosanski jezik, naš svijet i naša svijest. Tribina je upriličena u Centru za mlade Tušanj u Tuzli.
Međunarodni dan maternjeg jezika je briga o maternjem jeziku, način dokazivanja svijesti o vlastitom identitetu. Fahira Alić, doktorica humanističkih nauka iz oblasti lingvistike, smatra da treba svakodnevno da radimo na jačanju svijesti našeg maternjeg jezika, te da više djelujemo sistemski na promjene, a ne samo deklarativno. Ističe da promoviranje našeg maternjeg jezika ne znači da umanjuje vrijednost drugih jezika. Njegovanjem naše kulture i tradicije je pokazatelj da uspijevamo u tome, a jedan od dokaza je večerašnja tribina. Smatram da je materni jezik, odnosno obilježavanje dana maternjeg jezika, prilika da se organiziraju ovakve tribine, da se više govori u radijskim i TV emisijama povodom dana maternjeg jezika, te smatram da je ova večerašnja tribina izuzetno važna. Večeras ćemo govoriti o jeziku sa dijahronijskog aspekta, dakle utemeljenost i kontinuitet bosanskog jezika još od srednjeg vijeka. Zatim ćemo govoriti o postojanju bosanskog jezika u dijelima naših književnika, pisaca i na koncu današnje negiranje bosanskog jezika, što je slučaj u Republici Srpskoj. Večeras planiramo da obilježimo Međunarodni dan maternjeg jezika. Zašto je potrebno obilježavati ovakve datume? Zbog toga što pitanje bosanskog jezika u našim bosansko-hercegovačkim okolnostima jeste više pitanje političko nego lingvističko pitanje. Međutim, mi želimo večeras da struka i nauka, dakle, kažu o trenutnom stanju bosanskog jezika, zbog toga je ova tema naše stanje i naša svijest. Kako ističe dr. Ševko Sulejmanović, direktor Instituta za društvena i religijska istraživanja, ovo je kulturni, ali istovremeno informativno-naučni događaj sa edukativnim karakterom. Općinski sud u Tuzli danas je izrekao mjere zabrane prema osumnjičenim Enveru Bijediću, Amiru Sušiću, Atifu Mujkiću, Dženanu Mujkiću, Amiru Tursunoviću i Azizu Čačkoviću zbog osnovane sumnje da su počinili krivično djelo udruživanje radi činjenja krivičnih djela u sticaju sa krivičnim djelom primanje dara ili drugih oblika koristi radi trgovine uticajem. Enveru Bijediću izrečena je mjera zabrane posjećivanja i dolaska u pravno lice rudnik Soli d.d. Tuzla. Amiru Tursunoviću izrečena je zabrana obavljanja dužnosti predsjednika nadzornog odbora rudnika Soli i zabrana posjećivanja ovog rudnika, a Azizu Čačkoviću zabrana obavljanja dužnosti VD direktora rudnika Soli Tuzla i zabrana posjećivanja ove firme. Svim osumnjičenim licima određena je mjera zabrane međusobnog sastajanja ili sastajanja sa svjedocima i obavezno periodično javljanje u nadležnu policijsku stanicu. Sud je odbio prijedlog tužilaštva da se osumnjičenim Enveru Bijediću i Azizu Čačkoviću odredi mjera zabrane sastajanja ili bilo kakvog načina komuniciranja sa Vahidom Jusufovićem. A pripreme za obilježavanje Svjetskog dana voda 22. marta bile su povod za današnji sastanak ministra za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Vahidina Smajlovića sa predsjednikom Ekološkog saveza Eko Zeleni Muhamedom Omerovićem. Ovom prilikom predsjednik Omerović je ukratko prezentovao dosadašnje aktivnosti Saveza, kao i aktivnosti koje Savez planira realizovati povodom ovogodišnjeg Svjetskog dana voda, ali i Dana planete Zemlje. Ministar Smajlović je rekao da će ministarstvo pružiti podršku realizaciji aktivnosti Saveza. Kroz programe ulaganja namjenskih sredstava od vodnih naknada, vlada Tuzlanskog kantona putem ovog ministarstva ulaže značajne iznose u zaštitu i regulaciju vodotoka, ali i izgradnju vodoprivrednih objekata na području našeg kantona, kazao je ministar Smajlović. A udruženje žena u Gračanici su vrlo aktivna. Svakodnevno se pokreću novi projekti pomoći građanima, osnaživanja žena u poduzetništvu i čuvanja običaja i kulture ovog prostora. Udruženje žena Behar iz Škahovice je jedno od takvih, a nedavno je otvorilo izložbeni prostor u Osman Kapetanovoj medresi u Gračanici. Udruženje žena Behar iz Škahovice registrovano je prije 5 godina i od tada je aktivno na više polja. Kroz svoje sekcije proizvode dekorativne i odjevne predmete, hranu, bave se i humanitarnim radom. Nedavno je udruženje otvorilo izložbeno-prodajni prostor u Osman Kapetanovoj medresi. Danas smo se ovdje sakupili povodom otvorenja jednog našeg prostora koje su naše žene se izborile iz udruženja Behar da možemo ovdje prezentovati
poručivati i donositi svoje radove, da možemo izlagati i da možemo se ovdje družiti. Podršku ženama iz udruženja Behar dale su i članice ostalih udruženja sa područja Gračanice. Samog osnivanja udruženja žena Behar, mi smo zajedno, naše udruženje i udruženje Behar surađujemo samih početaka. Nekako smo im i pomogli i pogurale na početcima, a Boga mi kasnija saradnja je pokazala da su to vrlo vrijedne žene koje hoće da rade, hoće da uspiju i napravile su dosta toga u ovih 5 godina od kako su se osnovale. I evo ovaj današnje otvorenje njihovog prostora je stvarno onaj nešto što je meni drago da žene uspiju da se izbore i da imaju svoj jedan kutak u koji mogu izložiti sve ono što rade i da pokažu koliko to one su vrijedne. I naravno to samo ekonomsko osnaživanje udruženja i žena je vrlo važno. Lobi grupa žena grada Gračanica svim aktivnostima žena pruža snažnu podršku. Mi smo danas došli ovdje u ime i lobi grupe žena grada Gračanice da podržimo naša udruženja, našu divnu domaćicu Nicetu Smajlović koja je nas na predivan način ugostila. Ono što želim da istaknem ovom prilikom jeste da su žene grada Gračanice na različitim frontovima jako ujedinjene. Mi iz lobi grupe zaista se trudimo da izvršimo neku vrstu integracije sa ženama iz biznisa, pa da putem te integracije, znači, orijentišemo rad žena u direktno samoosnaživanje, registraciju različitih obrta. Rad udruženja Behar od samog osnivanja prati i podržava Jasmina Salkić, koordinatorica aktivnosti mreže žena u biznisu. Ja moram da naglasim da je udruženje Behar Škahovica jedno posebno udruženje. One su tradicionalne žene koje njeguju sve ono što su njihovi stari radili na jedan ozbiljan, sadržajan, jedan temeljit način. Gdje god da su došle na sajam, u bilo koji grad, jer mi smo organizovali puno sajmova u drugim općinama, one su bile zapažene svojim nastupom. Žene iz udruženja Behar kažu da su sada puno bliže svim građanima i za prezentaciju svog rada, ali i za plasman onoga što naprave. In memoriam. Dramski pisac, glumac, reditelj, pedagog, novinar Zlatko Jugović preminuo je u 78. godini života. Bio je zaljubljenik u pozorište i veliki entuzijasta. Dobitnik brojnih nagrada i priznanja za stvaralački rad i doprinos pozorišnoj umjetnosti. Jedan je od osnivača gradskog pozorišta u Živinicama. Neka od njegovih najznačajnijih dijela kao dramskog pisca u Narodnom pozorištu Tuzla zauvijek će ostati dio historije Bosansko-Hercegovačkog teatra. Rekvijem za Rikarda, Veličanstveni Rogonja i mnoge druge. Nakon duže bolesti napustio nas je Zlatko Jugović, dramski pisac, glumac i pedagog. Po karakteru i stvaralaštvu veliki čovjek i umjetnik. Njegova djela, dramska i književna, obogatila su pozorišne scene širom Bosne i Hercegovine, ponajviše one u Tuzli i Živinicama. Njegova djela i angažman u Tuzlanskom pozorištu zauvijek će ostati dio historije Bosansko-Hercegovačkog teatra. 7 dramskih tekstova postavljeno je na scenu Narodnog pozorišta Tuzla. Rekvijem za Rikarda, Veličanstveni Rogonja, Maskembal u Srebren šumi i druge. U periodu od 1994. do 2014. ovi komadi izvođeni su na sceni Tuzlanskog pozorišta. Odigrao je 17 uloga u pozorišnim predstavama. Bio je istinski pozorišni zaljubljenik i entuzijasta i u penzionerskim danima pisao je i stvarao. Njegovi dramski komadi, brojne predstave za djecu, edukativne i zabavne, izvođene su i u Gradskom pozorištu Živinice, koje je stvarao, za koje je pisao i igrao i u kojem je 2018. predstavom Potjera obilježio svoj 75. rođendan te pola stoljeća rada u kulturi, podsjećajući na ogroman opus svog stvaralaštva, 50 napisanih dramskih djela za djecu i odrasle. Na tom stvaralačkom putu gromoglasan smijeh i aplauzi iz dvorana pratili su djela ovog umjetnika. Ostaće upamćen po brojnim parodijama koje je pisao i u kojima je igrao. Imao je svoj prepoznatljiv stil pisanja i igranja, prepoznatljivu boju glasa, kao i izrazit osjećaj odgovornosti za svaku i napisanu i izgovorenu riječ na sceni. Svojim djelom, znanjem i iskustvom doprinosio je razvoju i kulture i drugih oblasti života grada Živinica. Bolest mu je prije nekoliko godina oduzela ono što je predstavljalo njegov život, moć,
govora. Nije posustajao, nego je nastavio pisati, sve do posljednjih dana. Od Zlatka Jugovića emotivnim porukama oprostili su se brojni umjetnici, glumci, reditelji. On će, kako su mnogi istakli, nastaviti da živi kroz svoja djela, kao i u našim mislima, sjećanjima i uspomenama. Komemoracija Zlatku Jugoviću bit će održana u četvrtak 25. februara 2021. godine u BKC-u Živinice, a posljednji ispraćaj ispred porodične kuće u 15 sati na gradsko groblje Živinice. Najnovija vijest je da vakcine protiv koronavirusa putem COVAX mehanizma u Bosnu i Hercegovinu neće doći krajem februara nego u martu. A neke prognoze ukazuju da bi pandemija koronavirusa mogla okončati do 2022. godine. Ne preostaje nam ništa drugo do pridržavati se higijensko-epidemioloških mjera. Nosite maske, držite fizičku distancu i izbjegavajte masovna okupljanja. U odjavi dnevnika jedna vijest iz sporta. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine pobjedom nad Bugarskom zaključila je veoma uspješne kvalifikacije za Eurobasket 2022. godine. Naša selekcija je u posljednjem meču kvalifikacione grupe H savladala Bugarsku rezultatom 80:61 i na taj način kvalifikacije zaključila sa impresivnim skorom 5:1 te se kao pobjednik grupe plasirala na evropsko prvenstvo koje će biti održano iduće godine. Uvod je u ovo blok sportskih aktualnosti koji slijedi upravo sada. Hvala vam na pažnji i ugodno veče. Lovićenko, evropska kvaliteta, a bosanska cijena. Krovni lim, trapezni ili u obliku crijepa. Lovićenko za vaš krov, topao i siguran dom. Tura! Namjerno dobar, tuzlanski pilsner. Trk u bingo, jer vas očekuje senzacija. 23. februara, šampinjoni, bio šamp, nevjerovatnih, Marku 55. Bingo, kralj dobrih cijena. Kaskada je u 14. kolu premijer futsal lige BiH bila domaćin ekipi Zrinskog. Kaskadi je pobjeda bila imperativ s obzirom da se nalaze na zadnjem mjestu na tabeli sa samo 10 bodova. Kaskada je uspjela zabilježiti pobjedu u jednoj utakmici na kojoj je postignuto 12 golova. Kaskada je pobjedila sa 7:5. Kaskada je povela sa 1:0 odmah u prvoj minuti utakmice. Gosti su izjednačili u drugom. Kaskada potom do kraja poluvremena postiže još 3 gola, tako da se na odmor odlazi sa rezultatom 4:1. U drugom poluvremenu gosti smanjuju na 4:2, Kaskada povećava na 5:2, odmah gosti smanjuju na 5:3, Kaskada povećava na 6:3. Slijede dva pogotka gostiju tako da se u zadnje 3 minute ušlo sa rezultatom 6:5. Uspijeva Kaskada sačuvati svoj gol da gosti ne izjednače i u zadnjoj minuti postaviti konačnih 7:5. Važna pobjeda za Kaskadu. Golove za Kaskadu su postigli Samir Isanović 3, Rahim Spahić, Zaim Nurikić, Sead Buljubašić i Ajdin Hrnjić po 1. Za Zrinski su golove dali Adnan Kalajdžić 3, Dragan Marić 2. Prošlog vikenda je u Sarajevu i Zenici održano državno prvenstvo za dječake i djevojčice, pionire i pionirke i cicibane, na kome su nastupili najmlađi članovi atletskog kluba Sloboda Tehnograd. Prvog dana takmičenja koje je održano u Sarajevu u kategoriji dječaka, Bakir Musić se okitio titulom dvoranskog prvaka Bosne i Hercegovine za 2021. godinu u skoku u vis sa preskočenih 160 cm, te titulom viceprvaka Bosne i Hercegovine u trci na 60 metara sa preponama, istrčavši vrijeme 10:01.
Drugog dana u Zenici održane su discipline skoka u dalj i troskoka, na kome su osvojene jedna srebrna i dvije bronzane medalje. Bakir Musić je osvojio titulu viceprvaka u troskoku u kategoriji dečaka daljinom od 10,88. Bronzanim medaljama su se okitili Ajna Nezirovac u kategoriji cicibanki u skoku u dalj daljinom 3,46, kao i Imran Babajić u skoku u dalj u kategoriji pionira daljinom 4,05. Tužna vijest stigla je iz Koprivnice. Iznenada je preminuo legendarni rukometaš i trener Zlatko Saračević. Saračević je proslavio trijumf Podravke protiv Lokomotive, nakon čega mu je pozvao. Nažalost, srce Zlatka Saračevića je prestalo kucati. Sarač je rođen u Banja Luci 5. jula 1961. godine, a u rukometnom klubu Borac je počeo igračku karijeru, a kasnije igrao u brojnim evropskim klubovima i nakon toga se posvetio trenerskom pozivu. Bio je omiljen među suigračima i ljubiteljima sporta u cijeloj Jugoslaviji. Osvojio je brojne medalje evropske i svjetske i pored ostalog sa hrvatskom reprezentacijom 1996. osvojio je naslov olimpijskog prvaka, dok je sa Jugoslavijom bio i svjetski rukometni prvak 1986. U Bela Mionix parketima potražite kafa Brazil 500 grama 6.10, čokolada Milka Keks Oreo 100 grama 1.20, Domestos 750 ml sorto 1.95, praline 400 grama sorto 3.90 km. Bela Mionix, mjesto najbolje kupovine. Ne propustite novu akciju u Babilonu. Od 1. do 28. februara popust na program turskog namještaja čak 25%. Kvalitet se pamti puno duže od cijene. Vaš Babilon. Sigurnom kupovinom do velikih ušteda. Muška majica dugi rukav već od 7,95. Ženske helanke sjajnih 6,90. Dječja pidžama, muška i ženska 8,90. Kuhalo za vodu zapremine 1,8 litara fantastičnih 14,90. Fen za kosu Vision sa preklopnom drškom 14,90. Vaš robot. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo pretežno sunčano vrijeme. Sutra su u Bosni i Hercegovini prognozira pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab prije podne sjevernog smjera. Od sredine dana vjetar mijenja smjer na jugo i jugoistok. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između minus 2 i 3 stepena Celzijusa. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 14 i 19 stepeni Celzijusa. Očekivana biometeorološka situacija će biti relativno povoljna za većinu hroničnih bolesnika uz umjerene aktivnosti tokom dana i slojevito odijevanje. Izvjesna opreznost se savjetuje srčanim bolesnicima. Moguće su meteoropatske reakcije u blažoj formi u vidu glavobolje i zamaranja. U toku su radovi u tunelu Crnaje na dionici Konjic-Jablanica, gdje se saobraćena izmjenično jednom trakom uz regulaciju semafora. U noćnim satima na ovoj dionici saobraćaj se obustavlja. Na magistralnom putu prozor Jablanica saobraćaj je i dalje obustavljen zbog radova u tunelu Jasen. Putnička i manja teretna vozila saobraćaju obilaznicom oko tunela, dok se vozila preko 7,5 tona sa izuzetkom autobusa usmjeravaju na alternativne pravce. Mostar, Široki Brijeg, Posušje, Tomislav grad, Kupres, Bugojno i Mostar, Sarajevo, Busovača, Novi Travnik, Bugojno. Saobraća se po suhom i mjestimično vlažnom kolovozu, a upozoravamo na učestale odrone na brojnim dionicama i savjetujemo oprezniju vožnju. Napominjemo vozače da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Na graničnim prijelazima trenutno nema dužih zadržavanja. Kvalitet zraka za dan 21.2.2021. odgovarao je kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, BKC i Bukinje. Kvalitet zraka ne može se ocijeniti na lokalitetu Banovići.
Kvalitet zraka za dan 21.2.2021. odgovarao je kvalitetu prekomjerno zagađenog zraka, nula kvalitetu Živinice i Lukavac. Detaljne informacije o satnim mjerenjima pojedinih parametara kvaliteta zraka na stacionarnim i mobilnim mjernim stanicama u Tuzlanskom kantonu pogledati na web portalu rtvtk.ba.